Dobroveče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. NATO usvojio novi strateški koncept za narednu deceniju. Rusija označena kao glavna prijetnja. Da li je Borjana Krišto kandidatkinja za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na narednim izborima? Kako se građani nose sa poskupljenjima, a šta vlast čini da ih ublaži? Vrelo ljeto, meteorolozi prognoziraju i narednih 15 dana kako se nositi sa vrućinom. Šefovi država članica NATO-a usvojili su danas na samitu u Madridu novi strateški koncept alijanse koji postavlja prioritete i ključne zadatke za narednu deceniju. Ruska federacija ocijenjena je kao direktna prijetnja. Istovremeno, Švedska i Finska su službeno pozvane u savez. Čelnici NATO-a najavili su novi strateški koncept koji opisuje Rusiju kao najznačajniju i najzdravniju prijetnju sigurnosti i stabilnosti saveznika. U dokumentu NATO optužuje Rusiju da želi uspostaviti sfere utjecaja i izravnu kontrolu putem prisile, subverzije, agresije i aneksije. Danas su čelnici podržali novi strateški koncept NATO-a. Prethodni je dogovoren 2010. godine i ovo se jako razlikuje od onoga što smo dogovorili tada. Jasno je da Rusija predstavlja najznačajniju i najizravniju prijetnju našoj sigurnosti. U prethodnom konceptu smo naveli da je Rusija strateški partner. U sadašnjem konceptu ne spominjemo Kinu niti jednom riječju. Saveznici navode da kineska politika prisile dovodi u pitanje naše interese, sigurnost i vrijednosti. Stoltenberg je rekao da su čelnici poručili Ukrajini da može nastaviti računati na njihovu potporu koliko god to bude potrebno, a saveznici će joj pružiti vojnu i financijsku pomoć. Putem videolinka na samit se uključio i ukrajinski predsjednik koji je rekao da je Ukrajini potrebno oko 5 milijardi dolara mjesečno za obranu. Financijska potpora Ukrajini nije ništa manje važna od pomoći oružjem. Rusija i dalje svaki dan prima milijarde i troši ih na rat. Imamo više milijardni deficit, nemamo nafte i plina da ga pokrijemo. Trebamo oko 5 milijardi dolara mjesečno, znate to. Zelenski je pozdravio formalni poziv Finskoj i Švedskoj da se priključe alijansi. Poziv dolazi nakon što je i Turska pristala podržati kandidaturu ove dvije zemlje. Danas je povijesni dan za Švedsku i švedski narod. Kada postanemo članica NATO-a, to će povećati sigurnost za Švedsku, ali više od toga. Povećat će sigurnost za sve zemlje NATO-a. Vladimir Putin je napravio stratešku pogrešku jer ono što su njegovi postupci učinili je ujedinjavanje demokratskog svijeta. Jako smo sretni što smo to mogli učiniti zajedno sa Švedskom jer jedna od naših zabrinutosti bila je da ako naši procesi budu razdvojeni, to zapravo slabi našu sigurnost jer imamo situaciju da Finska i Švedska već duže vrijeme sarađuju na području sigurnosti i obrane. Rusija smatra da su švedski i finski planovi o pristupanju NATO-u destabilizacijski potez, rekao je danas zamjenik šefa ruske diplomacije Sergej Ryabkov. NATO je u isto vrijeme odlučio značajno ojačati svoje obrambene kapacitete. Navodi se slanje dodatnih borbeno spremnih snaga na istočno krilo, koje će borbene skupine povećati na jedinice veličine brigada, te jačanje tamošnjeg zapovjedništva. Na samitu NATO-a u Madridu službeno je potvrđena i podrška partnerskim zemljama, uključujući Bosnu i Hercegovinu. O ovom samitu NATO-a ćemo i u nastavku. Naš gost je vojno-politički analitičar Hamza Višća. Dobroveče. Dobroveče i vama. Kako će, prema vašem mišljenju, novi strateški koncept utjecati na evropsku sigurnost? Kakve promjene se zapravo dešavaju na geopolitičkoj sceni sa ulaskom Finske i Švedske u NATO i koje su ključne smjernice novog koncepta? Prije svega, dobro došao je taj koncept u smislu da je napokon vratio se NATO sebi, posvetio se sebi i posvetio se zaštiti teritorije na kojoj živi blizu milijardu ljudi. U tom smislu, to je dobra stvar što je učinjeno. Ono što nas može brinuti, može nas brinuti činjenica da je to početak spuštanja željezne zavjese između Rusije i Evrope. I u tom smislu, onaj pitanje gdje ćemo mi biti s jedne ili s druge strane zavjese ili će nas zavjesa, da tako kažem figurativno, prigniječiti u smislu da nismo ni tamo ni ovamo pa da imamo problema i da postanemo neko žarište. Ali nema sumnje da je velika promjena u NATO konceptu stvarnog razloga postojanja NATO-a. Znači, osim onoga osnovnog da zaštiti svoju
teritoriju. NATO je u prethodnom konceptu i u dva prethodna koncepta, čak i u onome koji je prije 25 godina na samitu u Madridu potvrđivan 1997. godine, taj koncept je potvrđivan na način da je Rusija prijateljska zemlja, krenuli su u uspostavljanje vijeća NATO-Rusija, krenuli su u uspostavljanje dobrih odnosa, Rusija je postala partnerska zemlja i sve ostalo, a sada se vratilo tome da je Rusija sasvim jasno stavljena kao ozbiljna opasnost za sigurnost euroatlantskog prostora. Kako govore novinarski izvještaj, ključna riječ Stoltenberga na samitu je odbrana, a Rusija je označena kao najveća prijetnja i da će se Savez odlučno suprotstaviti toj prijetnji. Šta to znači? Pa to prije svega znači da će odlučiti se, da se NATO već odlučio na to da izvrši transformaciju koja vodi tome da će imati više od 300.000 spremnih snaga da se upotrijebi i da će se te snage vrlo brzo početi uvježbavati na prostorima na kojima bi se mogli sukobiti sa Rusijom. To znači da se NATO nikad nije imao svoje snage. To su snage svake zemlje posebno i ta svaka zemlja posebno odlučuje sa koliko snaga želi da učestvuje u tim operacijama. Ali ako se opredijele, a čini mi se da su se već opredijeli, da bi taj sukob mogao eventualno da bude u tom ruskom dvorištu, da kažem, znači tamo gdje je Poljska i ostalo. U Poljskoj će oni raspoređivati, dovoditi snage i uvježbavati da zajedno radi sa domaćim snagama na odbrani prostora Poljske. Ono što je posebno interesantno jeste, to je naučeno iz rata u Ukrajini, a to je da logistiku trebate obezbijediti prije nego što počnete rat. Tako da će se desiti da će svoju logistiku, tenkove i sve ostalo, oni koji misle učestvovati u ratu, eventualno u ratu i sukobu, u odbrani u stvari, kako Stoltenberg potencira stalno, znači u odbrani NATO-a u Poljskoj, oni će dovući svoje tenkove u Poljsku danas. Uvježbavat će na njima, mijenjat će vojnike koji se uvježbavaju na njima, a onda će, za ne daj Bože, recimo za 5 ili 10 godina moći da ih upotrijebe i da nemaju problem sa doturom niti tenkova, niti nafte, niti bilo čega što je neophodno za prvu liniju. Evo, upravo ste pomenuli tih 300.000. Upravo kako možemo posmatrati povećanje vojnika na 300.000, dakle visoke pripravnosti? Šta nam to govori i Hrvatska povećava broj svojih vojnika? Pa svi moraju povećati svoj broj vojnika iz prostog razloga što se napokon NATO vratio svom osnovnom zadatku, a to je da brani tu teritoriju. Ako ima namjeru da brani teritoriju, vidio je da teritorija Ukrajine nije se mogla braniti, ne može se baš tako uspješno braniti sa 100 ili 150 hiljada vojnika. Znači treba više, obzirom pogotovo što će granica sada sa ulaskom ove nove dvije zemlje biti duža nego što je prije bila i što će ta granica još i zavisiti od toga koliko će Rusija eventualno napredovati u ratu u Ukrajini. Lideri i NATO su potvrdili podršku i Bosni i Hercegovini. Šta će značiti ta podrška? A ova podrška je u principu ono dobro došla i može kraj nas da prođe da je nešto posebno ne osjetimo. Ono što je dobro to je što su zaključili i vidjeli da gospođa Majkić neće odobriti da se poveća budžet za odbranu, pa su oni odlučili da će da pomognu sistem odbrane na način da poboljšaju naše kapacitete i da napokon krenemo u modernizaciju oružanih snaga. Jer oružane snage Bosne i Hercegovine su kreirane tako da mogu braniti Bosnu samo ako su dio NATO-a. Same oružane snage ne mogu braniti Bosnu i Hercegovinu i u tom smislu kao dio NATO-a trebaju da budu i interoperabilni, znači da mogu zajedno funkcionisati jedni sa drugima. Mi smo odlaskom, slanjem naših ljudi u misije NATO-a pokazali da možemo što se tiče ljudskog faktora biti interoperabilni. Ali ne možete biti interoperabilni ako većina naoružanja koje imate je u stvari iz bivše Jugoslovenske narodne armije. Hvala što ste bili naš gost. Hvala vama.
Dok se na samitu NATO-a u Madridu određuju geopolitičke smjernice koje će sigurno utjecati i na Bosnu i Hercegovinu, građani u našoj zemlji suočavaju se i sa velikim inflatornim pritiskom. Suočavaju se i građani drugih zemalja, ali i njihove vlasti poduzimaju mjere. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na sutrašnjoj sjednici trebao bi odlučivati o budžetu institucija za 2022. godinu, koji između ostalog predviđa i povećanje plata političarima. Dok sebi povećavaju plate, građanima dijele jednokratne naknade i socijalnu pomoć. Građanima socijalna pomoć i jednokratne naknade, a političarima veće plate. Ovako se najjednostavnije u BiH može opisati odgovor vlasti na nezapamćena poskupljenja kojima smo svakodnevno izloženi. Posljednje odluke kojima se namjeravaju povećati plate funkcionerima i još jedan su dokaz, kažu u Savezu samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, da su se političari potpuno odrodili od naroda. Jedan bahat potez kojim se stavlja svima prst u oko i pokazuje da oni apsolutno ne razmišljaju o običnim ljudima jer nisu posegnuli za mjerama koje bi na neki način omogućili normalnim ljudima da preživljavaju u smislu ukidanja PDV-a na osnovne životne namirnice ili ukidanja akciza na gorivo. Naši političari se bave kratkoročnim davanjima sa kojima mogu osvojiti vlast dok se građani bore za goli život. Odluku vlade Republike Srpske da za borce, penzionere i mlade izdvoje po 100 maraka u Banjalučkom centru za ljudska prava nazivaju kupovinom glasova. Nije slučajno smatraju što će dodatni iznos mladima od 100 maraka prema najavama lidera vladajuće stranke biti doznačen pred izbore. Davanje 100 konvertibilnih, tj. 200 konvertibilnih maraka pomoći penzionerima i mladima u Srpskoj, znači samo jednu stvar, a to je prije svega jednu stvar u stvari, a to je kupovina glasova praktično, čime se legalizuje da se sa državnim novcem u stvari dobiju politički poeni za vladajuću partiju. Zadnji statistički podaci pokazuju da oko 60% građana u BiH prima ispod prosječne plate, među kojima su i one od oko 700 maraka. Prosječne plate ne mogu zadovoljiti ni pola sindikalne potrošačke korpe koje iznosi oko 2.500 maraka. Povećanje plata budžetskim korisnicima na državnom nivou plate funkcionera uvećat će čak za iznos minimalca koje prima jedan radnik u trgovini. Ekonomska računica postaje politička. Kada neko u ovoj situaciji koja je dovela mnoge porodice na ivicu egzistencije, da ne mogu da plate račune, da ne mogu da nahrane svoju decu, da ne mogu da imaju 3 obroka dnevno, da ljudi koji treba da brinu o troškovima koji prate sve građane Bosne i Hercegovine, gledaju kako sebi da stave u džep još po 500 maraka mesečno više, na oni 5000 koje već imaju, to je stvarno nešto što je nedopustivo. U Republici Srpskoj plate budžetskih korisnika od 1. augusta biće veće za 100 maraka po osnovu izmjene koeficijenata, što je drugo povećanje ove godine kada je podignuta cijena rada. No vlast nije mnogo razmišljala o realnom sektoru gdje će radnici zavisiti od dobre volje poslodavaca, a za socijalno ugrožene namijenili su po 25 kg brašna i 2 litre ulja. Cijene goriva u Bosni i Hercegovini konstantno se povećavaju, a time i prihodi po osnovu akciza i putarina na naftu i naftne derivate. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, u prvih 5 mjeseci ove godine prikupljeno je 201,6 miliona maraka akciza i 247,8 miliona putarina na naftu i naftne derivate. Provjerili smo koliko nameta uzima država, kako inspekcija kontroliše cijene. Ako odete na benzinsku pumpu i kupite dizela za 100 maraka, državi dajete 38 maraka. U Federalnom udruženju distributera nafte i naftnih derivata kažu da su u strukturi cijene akcize i putarine fiksne, a da je PDV promjenjiv i da se povećao za 20 feninga u odnosu na ranije cijene. Cijene bi eventualno u ovom trenutku trebale se nešto smiriti, ali do znatnijeg pada cijena može doći samo eventualnom intervencijom u poreznu strukturu cijene. Onaj koji ima preko 25 peninga, neka mu se zatvori pumpa. Problem je što se prikupljene akcize i putarine ne troše namjenski, već za realizaciju različitih budžetskih potreba, uključujući politički populizam u izbornoj godini, smatra ekonomski analitičar Admir Čavalić. Niz nekih drugih fiskalnih, parafiskalnih nameta u Bosni i Hercegovini jednostavno nema jasno definisanu zakonsku namjenu, što znači da ulazi u tekuće budžete i troši se na način kako se troši, odnosno kako definiše trenutna politika, obično za stabilizaciju budžeta.
Predsjednica udruženja građana Don kaže da oni koji donose odluke o nametima očigledno nije briga za građane koji pune budžetske kase. Nedopustivo je, smatra, da građani nemaju uvid gdje završavaju milioni prikupljeni kupovinom goriva. Rekordno imamo i najniže plate što se tiče realnog sektora ili ovih 650 maraka, to je neki 325 eura, zasigurno je sramota da pričamo da po istoj cijeni onda plaćamo gorivo kao što je to negdje u Evropi. U Federalnoj upravi za inspekcijske poslove dostavili su nam zbirne podatke o inspekcijskim kontrolama cijena goriva i osnovnih životnih namirnica. U prvoj polovini godine izrečene su kazne u iznosu od 518.700 maraka. U Inspektoratu Republike Srpske saopštili su da su pojedini distributeri nafte zaračunavali marže i do 30 feninga veće od dozvoljenih 25 feninga. Tokom inspekcijskih kontrola na 108 benzinskih pumpi su utvrđene nepravilnosti i prekoračenje propisanih marži, zbog čega izdato 214 prekršajnih naloga u vrijednosti od 1.561.000 maraka. U autoputevima Republike Srpske su objasnili da se putarenje koriste za otplatu kredita za gradnju autoputeva, troškove eksproprijacije i pripremu planske i studijske dokumentacije. Navode da bi se autoputevi mnogo sporije gradili, da se čeka prikupljanje putarina i napominju da je na računu Uprave za indirektno oporezivanje neraspoređeni 175 miliona maraka jer još nisu dogovoreni novi koeficijenti raspodjele. Nakon sastanka lidera HDZ-a BiH i stranaka koje se okupljaju oko HNS-a, odlučeno je da će Borjana Krišto biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovu vijest prenijele su sve agencije i portali u zemlji, iako još službene potvrde iz HDZ-a nema. U ovoj stranci su nam rekli da će sutra ili u petak sve liste potvrditi i predati ih Centralnoj izbornoj komisiji i javno ih objaviti. Izborom Krišto za kandidatkinju HDZ bi ostao na istim tračnicama, te očekivati da će i politika i ciljevi te stranke ostati isti. Krišto je do sada obavljala niz funkcija na različitim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Dragan Čović, lider HDZ-a, najavljuje za iduću sedmicu novi format razgovora i to sa komesarom za proširenje Evropske unije u Briselu, Oliverom Varhejijem i liderima SDA i SNSD-a. SNSD je za ovakav format razgovora, dok SDA nije. Moguće teme izborni zakon i ustavne reforme i nadležnosti. O kakvom sastanku je riječ? Iako nije bio spreman u Briselu sjesti za isti sto sa predstavnicima parlamentarnih stranaka i predsjednikom Evropskog vijeća, Dragan Čović kaže ovaj put spreman je na razgovor. Najavljuje sastanak sa komesarom za proširenje Evropske unije i koalicionim partnerima SDA i SNSD. Razgovor ovaj put na način da se pozivaju sve parlamentarne stranke, nego predvodnici tri konstitutivna naroda, koja bi trebala dati odgovor na neka pitanja kad je u pitanju implementacije izbornih rezultata, proširenje, kandidatski status, odnosno atmosfera politička koju je trebalo graditi naredna tri mjeseca. Pronalazak rješenja u kontekstu političke krize, pitanje ustavnih nadležnosti, pitanje državne imovine i izborni zakon mogle bi biti teme razgovora kada je u pitanju SNSD. Pozivu će se odazvati. Znamo svi da je tu izborni zakon vjerovatno na nekom možda prvom mjestu, ali svakako od nas se uvijek od strane Evropske unije i svih predstavnika tražila funkcionalnost i uspostavljanje, znači, efikasnih institucija. Ono što mi iz Republike Srpske zovemo uzurpacija nadležnosti, tako da mislim da bi bilo u redu i otvoriti tu temu. Za ovakav način dijaloga nisu u SDA. Generalni sekretar SDA u pismu koje je uputio šefu delegacije Evropske unije u našoj zemlji naveo da traže teme sastanka. Napominjem da predsjednik Izetbegović ne može pristati na format razgovora ukoliko on podrazumijeva takozvane predstavnike konstitutivnih naroda, jer takav format ne poštuje institucije i ustavnu strukturu Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nije prosti zbir tri konstitutivna naroda i ovako reducirani format ne može donijeti nikakav rezultat. Slična reakcija i od koalicionog partnera DF-a koji nisu dobili poziv. SDP je bio učesnik prethodnih razgovora u Briselu i novi format razgovora za njih predstavlja nacionalističku matricu i dvostruke aršine Unije. Umjesto da Evropska komisija izrekne sankcije Čoviću i Dodiku zbog obaranja reformskih zakona, Izetbegovića, Čovića i Dodika zovu kako bi im dvojica posljednjih predstavili svoje planove o podjeli Bosne i Hercegovine. Ja ne mogu da vjerujem da jedan visoki dužnosnik Europske unije praktično zanemaruje i ignoriše sve službene institucije jedne države, bez obzira o kojoj se državi radi.
pokušaj organizovanja jednog ovakvog sastanka na principa nekog plemenskog zbora, po meni je uvreda i za Evropsku uniju i za Bosnu i Hercegovinu. Praksa je pokazala da su razgovori u Briselu bez konkretnih rezultata, te da Brisel nema čarobni štapić za rješenja u Bosni i Hercegovini bez dogovora na domaćem terenu. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović boravi u Francuskoj, a povodom održavanja sastanka ministara prometa Dunavskog regiona. Tokom boravka u Francuskoj ministri i šefovi delegacija nadležni za promet donijeli su zaključke o efikasnoj rehabilitaciji i održavanju infrastrukture plovnih puteva na Dunavu i njegovim plovnim pritokama. Ministar Mitrović nije potpisao predložene zaključke s obzirom na to da se u prvom pasusu zaključaka spominje agresija Rusije na Ukrajinu, saopštilo je Ministarstvo komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine. Dostavljeni zaključci koji su stigli prije nekih 4 ili 5 dana su promijenjeni i danas pred sobom imamo zaključke, u stvari dodatak prvog pasusa o kome se pominje agresija Rusije. Ono što vas ovog trenutka molim, da mi omogućite naknadno potpisivanje od strane Bosne i Hercegovine po dobijanju saglasnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine, koje je u ovom trenutku jedino nadležnost. Crna Gora i Srbija spremne su da okrenu novi list u odnosima dvije zemlje, zaključeno je nakon sastanka premijera Dritana Abazovića i Ane Brnabić. Premijeri dvije zemlje očekuju da će brzo biti rješeno pitanje ambasadora. Glavna poruka susreta je da ne mogu sva otvorena pitanja biti odmah riješena, ali da zato postoji volja na obje strane. Od 1. jula građani Crne Gore i poslanici moći će nesmetano da ulaze u Srbiju. Zbog administrativnih barijera u Bosni i Hercegovini trpi oblast BH turizma. Naime, nedostatak stikera za vize u periodu ljetne turističke sezone otežao je dolazak turista iz Saudijske Arabije u našu zemlju, zbog čega su domaći turistički radnici na gubitku. Iz resornog ministarstva potvrđuju da će u narednim danima biti distribuirane dodatne količine stikera za vize. Ljetna turistička sezona bila je prilika za oporavak u turističkom sektoru nakon pandemije COVID-19, međutim zbog nefunkcionalne administracije nije tako. Zbog nedostatka stikera za vize, otežan je dolazak turista sa Bliskog istoka. Turistički radnici podsjećaju da je 15. juni poništen tender za nabavku stikera zbog toga što nije pristigla niti jedna ponuda. Ja mislim da se stikeri neće nabaviti, da ćemo doći u situaciju da stikeri budu tek krajem augusta, u nekom najboljem slučaju krajem augusta, i da ljudima nudimo skijanje koji nikad nisu skijali vidjeli u životu. Trebala je da bude linija prema Jordanu, recimo to je jedna, da kažemo, siromašnija država u tom dijelu svijeta. Trebalo je doći oko 6.000 turista samo čarterima koji su otkazani zbog težine dobijanja vize. U resornom ministarstvu kažu da se svi zahtjevi za izdavanje viza procesuiraju u zakonskom roku bez ikakvih zastoja. U skladu sa potrebama, u narednim danima bit će distribuirane i dodatne količine stikera za vize u diplomatsko-konzularna predstavništva Bosne i Hercegovine. Sve ide po usuglašenoj proceduri i redovitim aktivnostima. U Saudijskoj Arabiji vlada veliko interesovanje za posjetu Bosni i Hercegovini tokom ljetne sezone, kažu u našoj ambasadi u toj zemlji. Dodaju, problem je u viznom režimu. Ukoliko želimo da pridobimo ove turiste, da ih imamo tokom sezone, morati poduzeti neke mjere koje ide u pravcu također vizne liberalizacije. Mi smo prošle godine imali više puta, u više navrata, pokušaj da se dođe do jednog takvog modela, da se tokom turističke sezone državama Saudijske Arabije omogući da samo sa uplaćenim aranžmanom u nekoj od turističkih agencija u Bosni i Hercegovini ulaze u našu zemlju. Nažalost, to nije bilo razumijevanja u vijeću ministara. Ambasada Bosne i Hercegovine u Rijadu trenutno obrađuje nekoliko hiljada zahtjeva za vize. U saopštenju navode da je za zahtjeve koji su u proceduri Ministarstvo vanjskih poslova osiguralo bjanko naljepnice za vize, s tim da ambasada ne može zaprimiti nove zahtjeve dok se ne osigura dovoljan broj stikera. Uposlenici službe za poslove sa strancima Boris Kordić i Josip Kvesić prvostepeno su osuđeni na 14, odnosno 10 godina zatvora zbog organizovanog kriminala. Sud Bosne i Hercegovine je naložio oduzimanje nezakonito stečene imovine vrijedne 60.000 maraka. Osuđeni su zbog zloupotrebe položaja i reketiranja hodočasnika Italijana u Međugorju. Riječ je o najvećoj presudi u posljednjih 5 do 10 godina za ovu vrstu krivičnih djela.
Gradski prevoz u Banja Luci najvjerovatnije ipak neće biti obustavljen 1. jula, poručeno je sa današnje sjednice Gradske skupštine. Da li će Banja Lučani ostati ili ne bez javnog prevoza, definitivno će se znati nakon sutrašnjeg sastanka sa prevoznicima. Gradonačelnik jedno, skupštinska većina predvođena SNSD-om drugo. Jedni kažu prevoz neće biti obustavljen 1. jula, drugi su skeptični. Obje strane ne odustaju od svojih zahtjeva, ali kažu i kako su blizu postizanja dogovora. Grad će definitivno njima sufinansirati jul mjesec, tako da on mogu prodavati te karte po starim cijenama, razliku će platiti grad Banja Luka, to je došlo do apsolutnog konsenzusa. S te strane, taj problem zaustavljanja prevoza ne bi trebao da se desi u petak. U ovom trenutku ne mogu reći prevoznicima, nastavite najnormalnije da vozite dalje, jer ne vidim čvrstu garanciju od skupštinske većine da je spremna ove stvari da ispoštuje. Sve zavisi od sutrašnjeg sastanka koji će odbornici koji čine skupštinsku većinu održati sa prevoznicima. Svi mi prevoznice nadamo da će prevladati razum i da će se u interesu grada i građana, jer najveći interes građana je da ne ostanu bez prevoza, da će se donijeti odluka i usvojiti taj cjenovnik. Prevoznici inače zahtijevaju novi cjenovnik sa povećanjem od 20% cijene karata, te subvenciju nerentabilnih linija prema prigradskim naseljima. Ne prihvatili se njihovi zahtjevi, najavljuju potpunu obustavu gradskog i prigradskog prevoza od petka 1. jula. Prvi pravi ovogodišnji val vrućine u Bosni i Hercegovini donio je značajan porast temperature u svim gradovima, posebno onim na jugu. Mostar je već nekoliko dana među najtoplijim gradovima u Evropi. Visoke temperature zraka predstavljaju i opasnost po zdravlje stanovništva. Hercegovačko ljeto uistinu je počelo žestoko. Prate nas tropske vrućine, a žila na termometru svakog dana ide za podjok više. Temperature na suncu iznose i više od 50 stepeni Celzijusa. Grupa građevinskih radnika u takvim uslovima danima radi na rekonstrukciji saobraćajnice uz Španski trg u Mostaru. Česma u blizini gradilišta je poput oaze u vreloj pustinji. Borimo se, idemo, umivamo se, pijemo vode, sklonimo se malo nekad uhladi tako. Osim kupališta na rijekama, u ljetnim danima građani Mostara osvježenje traže u otvorenim bazenima. Bijeg u hlad, rashlađivanje na picima, kupanje. Jezero još je hladno, pa se ne može kupati, ali na bazen dođem svaki dan. I stvarno se okupam i bude mi lakše kad se okupam. Pakleno je vruće, ali evo imamo način da se ohladimo. To je to. Već u jutarnjim satima termometar u automobilu pokazao je plus 40 stepeni Celzijusa. Dan ranije Mostar je bio među najtoplijim gradovima Evrope. Jučer Mostar bio na 41 stepen, što je samo 0,2 stepena hladnije od rekorda 6. mjesec koji se dogodio 2006. godine. Uzrok temperatura, kakve bilježimo prema riječima meteorologa, je anticiklonalno polje koje se proteže Sredozemljem i jugoistočnom Evropom. U narednih 15 dana teško da može doći do pada temperatura. Temperature koje očekuju u narednih 7 dana su između 37, 40, 41 stepen, noć će biti tople, spavne, neugodne. Neka promjena se nazire tamo oko 7.7. Tropske vrućine predstavljaju opasnost za zdravlje stanovništva, pa ljekari savjetuju unošenje većih količina tekućine u organizam. Poželjno je i izbjegavanje masnih jela, te alkoholnih i gaziranih pića. Posebno, znači, apeliramo na ljude, starije osobe, djecu, osobe znači, s nekim kroničnim bolestima, da se znači pridržavaju ovih mjera, da izbjegavaju najveću toplinu tijekom dana, to je od nekih 11 do 5 sati. Za ugodnije noći sa više sna ljekari savjetuju spavanje u prostorijama sa otvorenim prozorima, te korištenje rashladnih uređaja na način da se nalaze u susjednoj prostoriji i da im tokom sna nisu direktno izloženi. Vrata grada Jajca večera su otvorena za glumce i ljubitelje pozorišta. Sa otvaranja 41. pozorišnih igara Bosne i Hercegovine iz Jajca izvještava naš kolega, ali i selektor pozorišnih igara Dževdet Tuzlić. Pa u žestokom tempu smo okrenuli nakon BHT1 uživo, pa prenosa svečanosti otvaranja 41. pozorišnih kazališnih igara Bosne i Hercegovine. Evo nas i u
Dnevniku 2. Gledatelji će za koji trenutak da uđu u salu i gledaju prvu predstavu u konkurenciji od 7 koliko je izabrano ove godine za festival predstava Heroj nacije Mostarskog narodnog pozorišta u režiji Gorana Damjanca. Večeras smo dakle prisutovali prije svega otvaranju jedne izložbe koja je ambijentu iz koga se ja evo i javljam. Izložba pod naslovom Sarajevo 92, to su grafički listovi profesora Akademije likovne umjetnosti iz Sarajeva koji su nastali 1992. godine kao mapa koja je kasnije obišla svijet i progovorila na likovni način o strahotama koje smo proživljavali u okružnom gradu. A umjetnost je pak ona koja ruši granice i evo Jajce je doguralo do brojke 41. 7 predstava je izabrano iz Banja Luke, Mostara, Sarajeva, Zenice i Tuzle koje će ocjenjivati žiri i 7. jula ove godine dodijeliti nagrade. Tematski okvir predstava koje se nude je provokativan, koje govore o nekim problemima koje tište današnje ljude, o problemima koji drugi možda mediji na pravi način ne mogu da isprovociraju kao što to teatar može i vjerujem da će to biti interesantno za publiku da na neki način prepozna mnoge tegobe koje svakodnevno žive, a umjetnost ih pokušava na neki način artikulirati. Biće ovo još jedna zanimljiva pozorišna sezona na festivalu koji je jedan od najznačajnijih ne samo u Bosni i Hercegovini nego i u regionu, koji će u narednih 9 dana da ponudi širok dijapazon predstavu u takmičarskom programu, ali i u pratećim programima u kojem će biti zaista jedan čitav niz bogatih programa i dešavanja koja će zaintrigirati publiku koja bude dolazila. Za BHT Dnevnik javio se Dževdet Tuzlić. U nastavku programa Sportski blok i kolega Zoran Šuko. Doviđenja.